Regionalni vodovod Crnogorsko Primorje je organizovao radionicu pod nazivom Razvoj sektora voda i njegov uticaj na biodiverzitet. Radionica je okupila brojne stručnjake i predstavnike partnera na projektu iz Crne Gore, Italije i Albanije, a sve u cilju zajedničke saradnje i razmjene znanja. Projekat Crosswater predstavlja važan korak u jačanju saradnje između regiona i šire sa ciljem zajedničkog osvrta na ključna pitanja upravljanja vodnim resursima i zaštite biodiverziteta, saopštili su iz regionalnog vodovoda Crnogorsko Primorje. Primjer takve neadekvatne prakse je ekocid koji se dogodio u koritu rijeke Morače, tačnije u drugoj zoni sanitarne zaštite izvorišta Boljesestre. Nepovratno oštećenje koje je nastalo usled nelegalne eksploatacije prirodnih resursa, procene stručnjaka ukazuju na to da će oporavak biodiverziteta i prirodne ravnoteže u ovom području trajati preko 100 godina. Voda je jedan od najdragocjenijih resursa, a njeno očuvanje i održivo upravljanje zahtijevaju integrisan i odgovoran pristup uz međunarodnu podršku. Najbolji rezultat smo postigli, odnosno fokusirani smo na optimizaciju troškova struje i proizvodnje energije iz obnovljivih izvora kako bi se smanjila emisija ugljen dioksida i kako bi se dostigla održivost. Ušli smo u Crosswater projekat kako bismo stvorili integrisani prekogranični plan. Jedan od načina kako poboljšati izdašnost izvorišta Boljesestre jeste dopuna koja bi se radila filtracijom jezerske vode iz područja Malog Blata, poručuju iz regionalnog vodovoda, te dodaju da bi u narednom periodu trebalo da se krene sa naručivanjem opreme i da se uredi postrojenje.